Usvajanje budžeta jedan je od najvažnijih događaja u aktivnostima gradskog parlamenta, pa će odbornička grupa Socijalističke partije Srbije podržati predlog vladajuće većine. Više je razloga za to od same procedure donošenja ovog akta, jer omogućava jasnost i preglednost prihodne i rashodne strane i dat je na uvid javnosti. U ovoj stranci ocenjuju da prvi put budžet sve prikazuje i nema mogućnosti da se nešto prikrije ili kasnije dođe na naplatu. Ono što je isto jako važno da istaknemo jeste da on uvažava složenost finansijskih okolnosti u kojima se nalazimo kao država, znači uvažava specifičnost složenih finansijskih okolnosti u samom gradu i uvažava ono što su potrebe građana Kragujevca, ali u uslovima štednja. To znači da omogućava da neometano funkcionišu komunalne službe. Grad će izdvojiti iz kreditnih sredstava oko 7,5 miliona evra za infrastrukturne radove po prioritetima. Neizmirene obaveze iz prethodnih godina dostigle su cifru od 5 milijardi dinara, što je zbog poštovanja zakonskih propisa za donošenje lokalnog budžeta proizvelo da ukupni prihodi budu oko 10,8 milijardi dinara, kažu u SPS-u.